شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripada samo Allahu dželle ve ala, neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhameda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. U ovom našem nedeljnom terminu, kao što vam je poznato, govorimo o greškama klanjača. Govorimo o greškama klanjača. Zašto? Zato što je njih ogroman broj pri nama, tih grešaka, a riječ je dakle o itekako važnom ibadetu, ibadetu od kojeg zavisi i naša vjera. Riječ je o namazu bez kojeg čovjek ne može biti musliman, riječ je o namazu za kojeg će čovjek prvo biti pitan sutra na sudnjem danu, pa ukoliko namaz bude u redu, sve ostalo će biti u redu, ukoliko namaz bude problematičan, sve ostalo će biti upitno. Zato je nasušna potreba da se podučimo namazu što je god moguće više, da nastojimo da se podučimo i obavljamo namaz onako kako ga je obavljao i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve alihi ve sellem, jer nam je to on naredio rekavši sallu kama ra'aytumuni usalli, klanjajte, naredba, onako kako ste vidjeli mene da klanjam, što se tiče nas onako kako nam je dostavljeno, prenešeno kako je to on klanjao. A budući da je to jedan od najbitnijih ibadeta i najbitniji ibadet nakon ulaska u islam, nakon tevhida, nakon dva šehadeta, zasigurno o tom najbitnijem ibadetu došle su brojne predaje, brojni hadisi, pojašnjeno nam i dostavljeno u detalje. Pa koliko se sjećate, oni koji su bili prisutni, oni koji nisu, eto da se upoznaju, do sada je proteklo dva predavanja o ovim greškama. Prvo predavanje je bilo vezano za greške, jeli, po pitanju odjeće klanjača. Po pitanju odjeće klanjača. Kada smo spomenuli nekih 6 ili 7 grešaka, bilo je riječi o tjesnoj odjeći, o prozirnoj odjeći, o odjeći koja ne prekriva stidna mjesta, o dugoj odjeći ispod članaka, o odjeći sa slikama, nekakvim znakovima, svim onim što čovjeku jeli odvraća, jeli i pomanjka njegovu koncentraciju tokom namaza, utiče na manjkavost te koncentracije i slično. I bilo je dakle još određenih jeli manjih pitanja vezano za odjeću, koja boja i slično, kapa, bez kape i ramena i slično, da li su prekrivena ili otkrivena. Zatim na drugom predavanju govorili smo o greškama koje su vezane za mjesta gdje se obavljaju namazi. Otprilike spomenuli smo također 5 ili 6 pitanja. Govorili smo o pogrešnosti ubjeđenja da je vrijednije obavljati namaz na određenoj zemlji, a nema nikakvih dokaza, vjerodostojnih dokaza koji govore o vrijednosti dakle te zemlje i namaza. Pa smo jeli ukazali da je to jeli poznato kod Rafidija, kod Šija Rafidija, koje tvrde dakle da je vrijedno obaviti jeli namaz, spustiti čelo na onaj komad zemlje, kako kažu, koji potiče, vodi porijeklo sa kabura Huseina radijallahu ta'ala. I spominjali smo određene njihove izmišljene hadise i spominjali dakle govor naših islamskih učenjaka kako su ti hadisi izmišljeni, kako je u njima dakle ima dodataka, kako se podvaljuje na naše jeli učenjake hadisa i slično. Jeli i podvale na Allahovog poslanika alihi salocom kad su rekli da je prvi koji je na takav način obavljao namaz, puštao čelo na taj komad zemlje, bio Allahov poslanik alihi salocom kada je uzeo zemlju sa kabura Hamze radijallahu ta'ala. Zatim je bilo riječi o obavljanju namaza u prostoriji sa slikama, u prostoriji u kojoj se nalaze slike. Govorili smo o tome. Zatim je bilo riječi o obavljanju namaza na kaburu, prema kaburu, u džamiji izgrađenoj na kaburu ili džamiji oko koje se nalaze kaburi.
Zatim smo govorili o obavljanju namaza bez sutre, bez pregrade, bez sutre, da klanjamo, a da ništa nema ispred nas. I o tome malo smo odužili, budući da je također to jedna od prisutnih, mnogo prisutnih jeli, grešaka kod nas. Zatim smo jeli, još govorili, koliko se jeli, sjećam, o određivanju posebnog mjesta u džami, u mjestu, jeli, tamo gdje se klanja, da čovjek sebi zacrta i kaže, jeli, to je moje mjesto, na njemu klanja i na filu i fard, niko ne smije da stane na to mjesto, jeli, spominjali smo to pitanje i također okretanje od kible, da se klanja u nekom drugom pravcu, a ne u pravcu kible. Večeras uz Allahovu dozvolu govorimo nešto o greškama u toku namaza. U greškama u toku samog namaza ili dakle također još greškama pred samo stupanje u namaz. Vjerovatno većina ovih stvari vama je poznata, ali eto, mnogo šta što je nama poznato često se jeli, provuče i prisutne kod nas. Pa jedna od grešaka kod klanjača jeste žurenje pri odlasku do džamije, naročito ukoliko se čuje učenje imama. Već je, dakle, imam počeo da uči, fard je nastupio, pa onaj koji je u blizini džamije, onda požuri kada čuje učenje imama. Toliko požuri da kada uđe u džamiju, maltene ostaje bez daha. Pogotovo kada uđe u džamiju i zatekne klanjača na ruku, onda brže bolje da se izuje i da prispije jeli, na taj rekat. Da prispije na taj rekat, da istigne na ruku, kako bi mu se brojalo da je prispio na taj rekat. Jer nam je dobro poznato iz hadisa da onaj koji stigne klanjače na ruku, stigne imama na ruku, stigao je na taj rekat. Pa mnogi u tu svrhu, s tim ciljem, da bi stigli imama, da im se broji taj rekat, požure i mnogo, dakle, žure. Toliko da kada stanu u safi ili zadihani, također ako treba nešto jučit, ako su požurili da, ne znam, imam uči nešto drugo, dakle, još je uvijek na kijamu, na stojanju, oni požure, pa kada trebaju oni nešto da prouče, onda, dakle, ne mogu nikako da uči. Prisutna je ova greška kod nas, je li tako? Kod klanjača to možemo primijetiti. Dok Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, upozorava na to i naređuje nam da idemo na namaze smireno i skrušeno. Pa bilježe Buharija i Muslim, alihima rahmetullah, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kada se uspostavi namaz, ida uqimeti sala, kada se uspostavi namaz, nemojte ići na namaz žureći. Dakle, ida uqimeti sala, kada se uspostavi namaz, kada se prouči kamet za namaz, i vi to čujete, nemojte žuriti. Fela te'tuha tes'aum, nemojte žuriti, trčeći, maltene, već dođite, jeli, hodajući, smireno, alikum sekine, da se na vama primijeti smiraj, sekinet, pa ono što stignete od namaza, kada uđete u džamiju, ono što stignete, koliko je preostalo imamu, klanjajte s njim, ono što vas je preteklo, jeli, što je obavljeno prije vas, prije nego li ste ušli u džamiju i stigli imama, to naklanjajte. Kada čujete da se uspostavio namaz, ne žurite na namaz, već idite smireno, neka se na vama primijeti smirenost, pa ono što ste stigli od namaza, klanjajte za imamom, ono što vas je prošlo, to naklanjajte. Poslanik alejhi selam, dakle, zabranjuje da se žuri na namaz. Dakle, ono što stignemo, klanjamo za njim, za imamom, ono što nas je prošlo, jeli, naklanjamo. U hadisu kod imama Muslima također stoji, ida thuvibe bisala, kada se prouči drugi ezan, odnosno kada se prouči ikamet za namaz, nemoj da neko od vas žuri na taj namaz, već neka ide sporo, neka se na njemu primijeti dostojanstvo, jeli, i smiraj, pa neka klanja ono što je prispio, a neka naklanja ono što ga je prošlo. Dakle, kada čujemo da je imam već otpočeo ili, ne znam, ezan je učio, pogotovo jeli, da čovjek žuri na sunnete, evo, kao što vidite, nije preporučeno da se toliko žuri na fard. Toliko žuri na fard da čovjek kada dođe u namaz nije uopšte koncentriran za namaz. Kada to, dakle, se zabranjuje po pitanju farda, onda po pitanju na fila, jeli, svakako. Zatim, da napomenemo, svakako ovdje se misli da
Kada idemo u džamiju, trebali bismo krenuti na vrijeme. Pogotovo dakle ovdje na našim prostorima poznato je da nakon suneta odmah se klanjaju fardovi, da se nastavlja nimalo prostora. Jeli, praksa za vrijeme Allahovog poslanika alihi salusam i nadalje, jeli, od njega, od Allahovog poslanika alihi salusam prema nama i dakle još u nekim zemljama gdje se drži jeli, tog sunneta Allahovog poslanika alihi salusam, ostavlja se između ezana i kameta, kao što je poznato, da onaj kome je obaveza da klanja u toj džamiji komotno može kada čuje ezan da se abdesti i da dođe na fard. Da dođe. Kod nas nije takav slučaj, pa bismo mi trebali dakle na vrijeme da krenemo, na vrijeme da krenemo, da sebi izračunamo ko hoće da klanja u džamiji, jeli da sebi izračuna da kreni. Pa ukoliko iz određenog razloga požuri se, klanja se fard. Zna se u nekim situacijama desiti da se ne klanjaju uopšte sunneti, jel tako? Znaju nekada kada je dženaza, ne klanjaju uopšte sunnete, već odmah se klanja fard. Ali ti si naumio i sebi si izračunao i znaš, dakle, mogu stignuti na fard, ne mogu klanjati sunnete, ali mogu stignuti na fard, ideš smireno, dođeš, prošao te fard. Ako si izračunao i ideš normalno, ne zastaješ s nekim u putu, jeli, i dođeš završen namaz kao da si i klanjao namaz. Kao da si i klanjao. Imaćeš nagradu kao da si i klanjao s njima. Bez da se njima nešto ne umanji, da se njima bilo što umanji od nagrade. Imaćeš nagradu kao što i oni imaju, ali dakle pod uvjetom da nisi nigdje zastajao, da nisi sporio toliko, već si dakle sebi izračunao i krenuo, pa te namaz iz određenog razloga, oni su požurili, završio namaz, prošao te namaz, imaćeš ako Bog da nagradu za to. Također, kod nas je prisutna greška. Mnogi kada dođu, uđu u mesdžid i vide, namaz je dakle već krenuo. Neki koji ne žuri, dakle, drže se ovog propisa, nećemo žurti, hajde. Ali kada uđemo u mesdžid, vidimo, dakle, ne znam, imam na seždi i mnogi od nas staju, čekaju, dok se imam digne sa sežde. Ne, došlo je u hadisu da na kojem god mjestu u toku namaza zateknemo imama, da i mi idemo. Na seždi. Nećemo čekati da se on vrati sa sežde pa da ustane na sljedeći rekat. Već zateknemo ga na ruku, idemo na ruku. Zateknemo ga na seždi, idemo za njim na seždu. Došlo je dakle u hadisu da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, idha dži'tu mila salati wa nahnu suđudun fasđudu. Kada dođete na namaz i nas zateknete na seždi, idite i vi na seždu. Ali nemojte tu seždu računati ničim. Zašto? Zato što niste došli prije rukua. Da ste došli prije rukua, taj bi vam se rekat, jeli, računao. Zatim, dakle, to je jedna od grešaka. Žurenje u džamiju na namaz, pogotovo kada se čuje i kamet, čuje se učenje imama, i dakle, ova druga greška, kada se uđe u džamiju, ne ide se odmah za imamom, ne ide se na onaj položaj na kojim se nalazi imam. Druga greška prisutna kod mnogih klanjača vezana za namaz jeste izgovaranje nijeta jezikom. Izgovaranje nijeta jezikom. Navejtonu salije lillahi ta'ala salate. Fardi zuhri. Jeli i slično. Nema nikakvog utemeljenja u riječima, djelima, postupcima Allahovog poslanika alihi salatu. Nema nikakvog utemeljenja u riječima, djelima, postupcima njegovih četverice halifa, niti bilo kojeg od njegovih ashaba, niti bilo kojeg od četverice imama. Ništa od njih se vjerodostojno ne prenosi. Ništa vjerodostojno po pitanju izgovaranja nijeta jezikom ne prenosi se vjerodostojno od Allahovog poslanika alihi salatu. Niti od četverice halifa, Ebu Bekra, Omera, Osmana, Ali, niti bilo kojega sahaba, niti četverice imama, Ebu Hanife, ništa se ne prenosi. Od imama Malika ništa, imama Šafije, Ahmeda, ništa se ne prenosi. Da su dakle oni radili, oni to nisu radili. Onaj ko bude radio, čini novotariju. Ako se sjećate, ovdje smo držali 2 ili 3 predavanja o novotarijama. Kako prepoznati novotariju, kako znati da je određena stvar novotarija. Pa smo spomenuli 2 pravila. 3. i 4. bilo je po tom redoslijedu. 3. i 4. Ukoliko Allahov poslanik alihi salatu vesselam nešto nije radio,
a bila je potreba da se radi. I nije mu bilo teško da se uradi, da se to uradi. On nije radio. Ko bude radio, to je novotarija. Danas mnogi kažu, potreba je da se nijet izgovara jezikom. Čovjek se malo prisabere. Prisabere se, šta klanja? Pa je potrebno da izgovara nijet jezikom i da prati taj nijet, da se malo smiri i prisabere o kojem je namazu riječ. Kažu potreba. Ta ista potreba je postojala i u njihovo vrijeme. Nisu ni oni sjedili u džamiji i iščekivali kada će Bilal da prouči ezan i ustani klanjaj. I oni su bili na pijacama. Upravo ovaj propis tijese zbog toga da se ostavi između ezana i kameta, da mogu doći ljudi. Jeste, bilo i neki koji su bili u džamiji, ali većina njih daleko od džamiji. Pa bi dolazili. Ista ta potreba da se skoncentrišu bila je i kod njih. Dakle, postojala potreba, nije bilo teško da se uradi. Je li teško izgovoriti nije? Nije teško izgovoriti nije. To je nekoliko riječi da prevališ preko jezika, ali on nije činio. Ko bude činio, čini novotariju. To je pravilo. Ashabi, ono što nisu radili ashabi, a bila je potreba i u njihovo vrijeme da se radi, ništa ih nije sprečavalo da to urade. Nisu radili. Onaj koji bude radio, čini novotariju. Čini novotariju. A povrh svega toga, ništa vjerodostojno se ne prenosi. Naprotiv, naći ćemo hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, kada bi pojašnjavao namaz, pojašnjavao bi u detalje, pa da je to bitno, da je to potrebno, da je to propisa, spomenuo bi. Poznato vam je dobro, u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala spominje se čovjek koji je dolazio 2-3 puta klanjao, poslanik alihi salatu wasalam ga vraćao, žurio, brzo klanjao. Pa kaže, vrat se, klanja, nisi klanjao. Čovjek drugi puta. Vrat se, klanja, nisi klanjao. Čovjek treći puta. Četvrti puta, kaže, ja ne znam drugačije. Pojasni mi. Pa mu Allahu poslanika alihi salatu wasalam pojašnjava i kaže, kada hoćeš da obaviš svoj namaz, ustani, lijepo se abdesti, okreni se prema kibli, donesi tekbir i uči iz Kur'ana ono što ti je lahko. Kada ide nijet, kada ide izgovaranje nijeta prije tekbira, ili tako? Da je bilo potrebno, da je to propisano, spomenuo bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Nije. Nije. Niti bilo ko drugi. Niti ćete naći u komentaru ovoga hadisa da je neko drugi pokušao da doda. Ne. Od onih koji slijede Allahov poslanika alejhi salatu vesselam ne ubacuju ništa od sebe. Jer od sljedbenika, od osobina sljedbenika sunneta Allahov poslanika alejhi salatu vesselam jeste slijedjenje, a ne uvođenje. Slijedjenje onoga. I trebamo da shvatimo mudrost slanja Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Mi ne možemo svojim razumima da spoznamo kako obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, s kojim je to ibadetom on zadovoljan, na koji način. Zato nam je poslao poslanika alejhi salatu vesselam da nam pojasni svojim riječima i svojim djelima detaljno, da sutra ne dođemo na sudnji dan, mi smo radili, obožavali te gospodaru, pa profulali, nismo znali. Ne, došao vam je živi primjer onoga čime je Allah zadovoljan. I pojasnio je detalje. A pogotovo, dakle, ove najvažnije ibadete. Zato je na nama da slijedimo, a ne da uvodimo. Kao što je rekao Imam Malik, rahimehullahu ta'ala, neće se popraviti, poboljšati završnica ovoga naroda. Oni koji dolaze kasnije, koji će doći kasnije, osim onako kako se popravili prvi. Kako se popravili ashabi, kako se oni popravili, učustili u vjeri i bili vjere, ako hoće završnica da bude takva, mora da slijedi njih. Poznato vam je također što je rekao Imam Malik. Rekao je, ono što je bila vjera za vrijeme Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, to će biti vjera do sudnjega dana. Ono što nije bila vjera u njegovo vrijeme, neće biti nikada. Ono što je bilo od vjere, kako je on praktikovao i njegovi ashabi tada, dok je dolazila objava, poznati su vam brojni primjeri ispravljanja Allahovog poslanika alihi salatu. Da je nešto rekao, pa došao Džibril, od Allaha ispravio ga. Ispravio ga. Poznat vam najčešći primjer koji se spominje kada je rekao, šehidu se sve oprašta. Šehidu se sve oprašta. Kada je došao čovjek i rekao, Allahov poslaniće, ako ostanem na liniji, ostanem u boju, drugi se povuku, ja ostanem, budem saborao, tražio nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala, hoće mi biti oprošteni svi grijesi. Pa kaže, da, ako ostaneš, kada se svi drugi povuku, ostaneš strpljiv i nadaš se Allahove nagrade i preseliš na tom putu, na tom mjestu, bit će ti oprošteni svi grijesi. Zatim šuti.
Pa kaže, postavi ponovo pitanje. Pa čovjek postavi isto pitanje, pa kaže da, ukoliko ostaneš, kada se svi drugi povuku, budeš strpljiv, očekivao nagradu od Allaha i preseliš na to mjesto, bit će ti oprošteni svi grijesi izuzev duga. Sada me je Džibril obavijestio o tome. Dakle, poslanik alihi salosa nije mogao svašta da govori od sebe. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُّ يُوحَى U suri An-Najm, 3. i 4. ajet, on ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, već je to objava koja mu se objavljuje. Zato to jedino vrijedi slijediti. To je objava od Allaha. Allah je objavio i Kur'an i sunnet. Kur'an, osnova, sunnet, pojašnjenje, detaljisanje. U Kur'anu su spomenuti namazi kako se obavljaju, pojašnjeno u sunnetu. Ne možemo mi od sebe klanjati. Ne možemo mi od sebe u namazu jeli dodavati što mi hoćemo. Sve nam je to pojašnjeno. Pa, prelijep kur'anski ajet, svi su lijepi. I kur'anski stil i način izražavanja, oni koji znaju arapski jezik, ne mogu se nikad zadovoljiti Kur'anu. Slušajući i razumijevajući i razmišljajući o Kur'anu. فَسْتَمْسِكْ بِلَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ إِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ Čvrsto se drži i traži od drugih da se čvrsto drže onoga što ti se objavljuje o Muhammede, inneke ala sirati mustaqim, doista si ti na pravom putu. Samo oni koji se budu čvrsto držali onoga što je objavljeno Muhammedu alihi salatu oslam, bit će na pravom putu. Onaj koji bude uzimao što mu odgovara, ostavljao što mu odgovara, neće biti na pravom putu. Efe tu'minune bi badil kitab, wa takfurune bi bad, Allah subhanahu wa ta'ala prethodnim narodima se obraća. Zar da uzimate jedan dio knjige, a drugi dio knjige ostavljate, znamo šta se desilo s tim prethodnim narodima, između ostalog i zbog ovoga. Uzimali su što im odgovara, ostavljali. Kao da su oni, na'udzubillahi ta'ala, bolje znaju od Allaha šta treba za ovo vrijeme, pa ću uzeti ovaj propis, ovaj ostaviti, ovaj ne treba propis za ovo vrijeme. Allah je objavio, Allah nas je stvorio i Allah je znao sve o nama prije nego li nas je stvorio na 50.000 godina. Zna kakvi ćemo biti, šta ćemo tražiti, kakvi će nam biti prohtjevi, objavio nam je vjeru takvu. I sada da mi od svojih razuma jeli, dolazimo i propisujemo. Jeli. Čvrsto se drži i traži od drugih da se čvrsto drži onoga što se objavljuje, jer doista samo na takav način bit ćeš na pravom putu. وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ Doista je u tome ponos za vas, čast za vas, ugled za vas u slijedjenju i čvrstom pridržavanju onoga što je objavljeno Muhammedu alihi salam o seufetu salam. A sigurno ćete biti pitani za to. Sigurno ćete biti pitani. Mi smo vam dostavili, objavili, pojasnili ono u čemu je slava vaša, ono u čemu je ponos vaš. Zato je Omer radijallahu ta'ala rekao, mi smo narod kojeg je Allah izvisio islamom, uzvisio islamom. Bili smo beduini, živjeli u pustinji, znali samo za kamile, ni za šta drugo, obožavali kamenje. Kada budu na putu, kada idu, putuju, pa zastanu, nađu 4 kamena. 4 kamena nađu, stave 3 kamena, potpale vatru i odozgo lonac da spreme sebi hranu, a 4. kamen uzmu i obožavaju. Kakva je razlika između tog 4. i ova 3 kamena? Nema nikakve razlike. Uzmu ga i obožavaju. Nose sa sobom hranu, stanu, nemaju nikakvog kamena, ništa drugo. Naprave od hrane, od hurmi, od datula, naprave sebi Boga i obožavaju ga. Pa kažu, mi smo narod kojeg je Allah uzvisio islamom. I budemo li tražili ponos u nečemu drugom, mimo islama s kojim nas je Allah uzvisio, edelen Allah, Allah će nas ponisiti. I kad god su se muslimani pridržavali onoga što je objavljeno, poslaniku Muhammedu alihi salacom i bili su ponosni. I uživali su ugled islam. Kada su počeli izmišljati od sebe, kada su počeli filozofirati, prihvatati od drugih, ostavljati ono što je jedino vrijedno i doživjeli su poniženje. Dakle, konkretno i ovdje, što se tiče dakle izgovaranja nijeta jezikom, to je novotarija. Izgovaranje nijeta jezikom je novotarija. I kao što rekao, brojni hadisi se navode i spominje se o njima da bi Allahov poslanik alihi salatu wasalam otpočinjao namaz sa tekbirom Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ne spominje se kako stoji u hadisu Ajše. Kana Rasulullah sallallahu alihi wa ala alihi wa sallam je steftihu salatuhu bit tekbir. Otpočinjao bi Allahov poslanik alihi salatu wasalam svoj namaz sa tekbirom. Da je bilo potrebno,
znalo bi se da je otpočinjao sa nečim drugim. Stoga šejh bin Baz rahimehullahu teala kaže, dakle, da izgovaranje nijeta jezikom novotarija i težak grijeh. Šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu teala kaže da izgovaranje nijeta jezikom je manjkavost i u vjeri i u razumu. Da onaj koji izgovara nijet jezikom, to izgovaranje nijeta jezikom ukazuje na njegovu manjkavost u vjeri i njegovu manjkavost u razumu. Šta misliš, kaže, ako treba tako nijet za sve, što kada sjedneš za sofru ne počneš prije nego što hoćeš da uzmeš kašku i da jedeš, počneš govoriti, ja nijetim gospodaru sad da jedem ovu čorbu, pitu, krompirušu i. Po pitanju dunjaluka ne govoriš, a po pitanju vjere ti uvodiš stvari od sebe. Nigdje nije vjerodostojno prenešeno, ti hoćeš da po pitanju ibadeta, a kaže pogotovo ili po pitanju vjere što izmišljaš jeli, iz od sebe. Zatim, od grešaka, neispravno izgovaranje početnog tekbira. Jel, mi koji ne govorimo arapskim jezikom, kod nas dakle mogu često da promaknu te greške, da se uvriježe kada izgovaramo ili na arapskom jeziku, te arapske termine često se znaju potkrasti te greške. Pa jedna od greški jeste izgovaranje tekbira na neispravan način. I vi možete čuti mnogi. Ako imate uticaja, ako ste dobri s tim ljudima, možete im jeli, pojasniti i dokazati, onda gledajte da to učinite. Jer je greška, dakle, katastrofalna. Kada izgovaraju tekbir Allahu Ekber, umjesto riječi ekber, koja znači Allah je najveći, ekber znači najveći, umjesto riječi ekber kažu ekber. Čućete mnogi, ako ne sve. Ko ne zna za ovaj propis i ko ne vodi računa, ko ne zna arapski jezik, većina drugih kažu g umjesto k. A za divno čudo, na drugoj strani, kada treba reći estagfirullah, kažu estakfirullah. Stop. Umjesto estag, g, istigfar, gufran, tražiš oprosta, istigfar, istagfere, istagfiru, oni kažu k. Znate šta znači? Kada kažete estagfirullah, tražite od Allaha loptu. Umjesto oprosta. A ovamo umjesto ekber, ako kažu ekber, dakle, fatalno, katastrofalno znači, fatalna greška. Allah je najveći kada kažemo Allahu ekber ispravno, kako treba. A kada kažemo ekber, onda znači najprašnjiviji, najprljaviji. I muslimani na takav način stupaju u namaz. A to nisu, jeste dakle, nije to naš jezik, ali nije to ni mnogo riječi, to su dvije riječi ili jedna riječ, u njoj se pravi greška. I ljudi stupaju u namaz i očekuju da im se Allah odazove u namazu, da primi njihove dove, da popravi njihovo stanje nakon namaza, na ovakav način stupaju u namaz. Tvrdeći da je Allah dželle vala, koji je najuzvišeniji, najčišći od svake manjkavosti, da je najprljaviji. Čućete mnoge pored sebe. Da Allah sačuva i sakloni. Zatim od grešaka, i kod učenja ezana i kod stupanja u namaz, da kažu Allahu Akbar ili Allahu Akbar. Dakle, da oduže sa, kod izgovaranja riječi Allah, da oduže, jeli, na početku Allah. Ili da ovam oduže kod druge riječi Akbar. Ima, dakle, značenje također fatalno, katastrofa. Kada čovjek kaže Allahu Akbar, to znači Allah je najveći. Ako oduži pa kaže Allahu, onda postavlja sebi pitanje je li Allah doista najveći? Je li Allah najveći? Dakle, kao da, je li, poznato je da dužina nastaje od dva ista harfa. Pa ovdje ako čovjek izgovori duže Allahu, je li, postavlja se ispred hemze. Hemze je jedan od načina postavljanja pitanja. Allahu Akbar. Je li Allah najveći? Počesto oni koji uče ezan znaju napraviti tu grešku. Ili dakle da ovam oduže pa kažu Ekber.
Treće, oni koji prevode često, pa koji nauče, neće da saviju koljena pa da dođu da uče vjeru, već uče iz knjiga, iz te transkripcije. Počesto oni koji prevode ovu riječ ekber, prevode je kao ekbar. Ekbar. Pa ovdje umjesto kratko, jel ovdje na harfu ba, fetha, kratko e. U arapskom jeziku nema dugo e, ima dugo a. Pa oni umjesto fethe daju dužinu, ekbar. Ekbar znači doboš, bubanj. Pa neki na takav način također stupaju na namaz i u namaz. Dakle, treba voditi računa. Kako je ispravno? Ispravno je Allahu akbar i gotovo. Allahu akbar. Nema nigdje dužina. Allahu akbar. Ko čuje spomenuto, ako ima utjecaja, ako može, jeli, da pojasni, da mu dostavi, neka to čini, jer kao što vidite, jeli, značenja su pogubna. Zatim, četvrta greška, pretjerivanje prilikom učenja, dok se uči, pretjerivanje kod izgovora harfova iz njihovih ishodišta. Ima ljudi koji uče Fatihu da imam, može završiti komotno četiri kata, on nije Fatihu proučio. Alhamdulillah, hoće ono da izađe iz njegovog ishodišta. Pa ponovo, alhamdulillah, pa ponovo, alhamdulillah, pretjerivanje. Naučiš, sjedi. Opet ćemo vidjeti, dakle, da vjeru treba sjesti i naučiti. Pred nekim, koji ima, dakle, znanje, pred njim treba učiti vjeru. Jer je rekao Muhammed ibn Sirin, mnogi drugi učenjaci vraćaju se na taj njegov govor, rekao je Muhammed ibn Sirin, ako Bog da doće predavanje o tome, rekao je Muhammed ibn Sirin, rahimahullahu ta'ala, doista je ovo znanje vjera, pa gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Doista je ovo znanje vjera, pa dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Dakle, treba sjesti i naučiti i ne pretjerivati, jeli, više po tom pitanju. Zatim, peta greška, prisutna kod mnogih klanjača. Nepomjeranje jezika prilikom učenja. A ima ih koji ne uče. Brojni ćemo pored sebe primijetiti da nakon, pogotovo na podne i na ikindiji namazu, na fardovima, da ne uče ništa. Da ne uče ništa, ali tako? Nit početnu dovu, nit fatihu, nit suru, kada klanjaju u džematu za imamom, ništa ne uče. A došlo je u hadisu Allahovog poslanika, alihi salatu sam, ko ne prouči fatihu, nema mu namaza. Ko ne prouči fatihu, namaz mu nije ispravan. I mnogi pored nas šute. Ima i drugih koji uče, kao učim ja u mislima ili učim svojim srcem, ne pomjera jezik. Ne. Čuli ste upravo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'alan, kada je savjetovao onoga koji je griješio, kada je savjetovao ga Allahu poslanika alihi salacom, rekao je, kada hoćeš namaz da obaviš, lijepo se abdesti, okreni se prema kibli, donesi tekbir, zatim uči. Uči. Učenje se smatra kada čovjek uči, kada se čuje njegovo učenje. Uči ono što ti je lahko od Kur'ana. Uči ono što ti je lahko od Kur'ana. A dakle, ne da čovjek razmišlja, jeli, u mislima, jeli da to uči, ili u svome srcu. Upravo, dakle, time dovodi u pitanje svoj namaz, time dovodi u pitanje svoj namaz, jer je došlo, jeli, prejasno da nema namaza onome koji ne prouči fatihu. Ovdje je bilo, kada smo govorili detaljno o namazu, dakle, ono kako bi trebalo namaz da se obavlja bez zalaženja ove greške, rekli smo, jeli, da postoji više mišljenja kod islamskih učenjaka što se tiče učenja za imamom, kada imam uči, za imamom. Ali, dakle, većina njih kaže, kada imam ne uči, dakle, na trećem i na četvrtom rekatu, jaci, na trećem rekatu, akšama, kada imam ne uči, ili na podne i na ikindi, kada imam nikako glasno ne uči, onda, dakle, da trebamo učiti. Razilaze se, kada imam uči, kada čujemo njegovo učenje, hoćemo li mi učiti za njim, ili ćemo ga slušati. Ali, dakle, kada imam, ne čuje se njegovo učenje, onda, dakle, trebamo učiti. Džumhur, dakle, većina islamskih učenjaka je, dakle, stava da treba čovjek da pomjera svoj jezik, da uči svojim jezikom toliko, džumhur, većina islamskih učenjaka je stava toliko da čovjek sebe čuje.
Dakle, ne samo i da pomjera jezika, da sebe ne čuje. Ima, dakle, pojedinih učenjaka koji su izdvojili, rekli, bitno je da pomjera jezik. Dok većina islamskih učenjaka, dakle, tri mezheba, Ebu Hanife, Šafija, evo, hanefijski, šafijski i hanbelijski mezheb su stava, dakle, da treba čovjek još da se čuje. Dakle, da malo, onda malo podigne glas toliko, jeli, da sebe čuje. Na drugoj strani, dakle, šesta greška, dizanje glasa toliko da ometa onoga pored sebe. Kada uči, dakle, na podne i kindi i namazu ili na, dakle, onim rekatima na kojim imam nauči glasno, pa on uči toliko glasno da ometa ili onoga pored sebe. Došlo je u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kada neko od vas bude klanjao, kada se neko od vas bude nalazio u namazu, neka ne diže svoje glasove, jer doista vi dozivate jeli svoga gospodara, onoga jeli koji čuje i koji je blizu. Zatim, od grešaka u namazu, prilikom učenja Fatihe, nakon Fatihe sura, od grešaka, dakle, nije od sunneta. Suprotno je sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu, sam da se spajaju ajeti jedan za drugim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Od sunneta Allahovog poslanika, alihi salatu, sam je bilo razdvajanje svakog ajeta. Proučio bi jedan ajet pa bi stao, drugi ajet pa bi stao, treći ajet pa bi stao. Kako stoji u hadisu Umu Seleme radijallahu anha, da bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam razdvajao svaki ajet od svakog drugog ajeta i učio bi bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, naravno sa dužinama, jel? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bi odvajao svaki ajet od svakog narednog, jel, sljedećeg ajeta. Bez obzira, kako kaže šejhul Islam ibn Tajmije rahimehullahu ta'ala, sunnet je da se svaki ajet odvoji od sljedećeg, bez obzira čak i ako sljedeći naredni ajet je vezan za prethodno proučen. Ako ga nadopunjava, pojašnjava njegovo značenje prethodno proučenog ajeta, ajeti se odvajaju. Allahov poslanik alejhi salatu sam bi razdvajao jeli ajet. Zatim, od grešaka jeste i izgovaranje, dakle, greške prilikom izgovaranja amin. Da ne kažem greška izgovaranja amin, ne. Nego greške prilikom izgovaranja amin. Ima ih koji prije svega ne izgovaraju amin. Da krenemo s te strane. Prejasno je došlo u hadisu Allahovog poslanika alihi salusam da i imam i onaj koji klanja za njim, kada je riječ o noćnim namazima, dakle, akšamu, jaci i sabahu, gdje se uči naglas, da treba reći amin i imam i onaj koji klanja za njim. Iza ammana al-imamu fa amminu. Kada imam kaže amin, onda vi recite amin. Prejasan hadis. Kada imam kaže amin, onda recite i vi amin. Kako da mi kažemo amin? Kada ćemo reći amin ako imam ne govori? Upravo ovdje u ovom hadisu je došlo da i imam treba reći amin. Pa dakle, od grešaka i onoga što je suprotno sunnetu jeste neizgovaranje amin nakon proučene Fatihe. Greška je od strane imama koji to ne izgovara i od strane, dakle, i od strane onih koji klanjaju za njim. Jeste kod Hanefija, Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala je bio tog stava. Međutim, kasnije njegovi učenici su ukazali na neispravnost toga stava. Bahrur Ra'ik, dakle, knjiga ima poznato hanefijsko djelo u kojem, dakle, tamo kada govori o ovom pitanju, pobija i kaže da je neispravan stav Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala po tom pitanju, jer su došli jasni hadisi i naprotiv došli su hadisi u imperativu. Dakle, zato je dobar dio uleme zauzeo stav da je vađib izgovoriti amin, da je vađib od namazskih vađiba da izgovoriti amin nakon proučene Fatihe ili nakon imamovog amin. Također, poznat vam je hadis kod imama Ahmeda da nam ni na čemu više ne zavide Jehudi, Židovi, kao što nam zavide na selamu i izgovaranju amin nakon proučene Fatihe. Židovi nam ponajviše, tako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda, hadis je vjerodostojan, da nam najviše zavide na selamu i na izgovaranju amin. Zato je, dakle, od grešaka da se ne izgovara. Zatim, oni koji izgovaraju,
prave grešku kada izgovoriti. U ovom hadisu je došlo, ja sam to opominjao braću i govorio šta je sunnet, međutim, malo ko vodi računa o tome. Iza emmenel imamu fe emminu, kada imam kaže amin, onda vi recite amin. Mi koji klanjamo za imamom ne izgovaramo kad imam izgovara, već kada imam završi, onda mi izgovaramo. Došlo je, oni koji znaju arapski jezik, njima jasno. Iza emmenel imamu fe emminu, u arapskom jeziku između fa, između harfa fa, dakle sa tačkom, i harfa vav, ima razlika ogromna. U pisanju ne, samo jedna tačka. Ali u značenju ogromna razlika. Harf vav je veznik i, što znači dakle može istovremeno, dok je harf vav ukazuje na slijed. Kada imam kaže, onda vi recite. Kada imam kaže amin, onda vi recite amin. Pa u najmanju ruku trebalo bi pustiti imama da krene pa da mi kažemo, ako više ne možemo se strpiti. Ali dakle, od propisa i od sunneta je da kada imam kaže i završi, da onda mi kažemo. I to je ono vrijeme kada i meleki izgovaraju. To je propis. To je sunnet. I tada i meleki izgovaraju amin, i tada i nama preporučeno da kažemo amin, a došlo je u hadisu, čije se aminanje poklopi sa aminanjem meleka, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Dakle, izgovaramo amin nakon što imam izgovori amin. Nijedna radnja u namazu, evo pitam vas, ima li jedna radnja u namazu da je zajedno činimo sa imamom? Imam je postavljeno, kako je došlo u hadisu, da se slijedi. Šta je slijedjenje? Slijedjenje je da radiš nakon njega. Kada on uradi, uradiš ti. I došlo je upravo u hadisu kada je Allahov poslanik alejhi selam pojašnjavao sve u namazu, detaljno u namazu, rekao je kada imam donese tekbir, donesete, onda vi donesete. Kada imam ode na ruku, onda idite vi na ruku. Kada imam ode na seždu, onda idite vi na seždu. Sve nakon imama, jer je doista imam postavljen da se slijedi. Nijedna radnja u namazu nema je da zajedno sa imamom je činimo. Zajedno. Pa tako je ovo. Onaj koji kaže da je ovo izuzetak, treba da donese dokaz. Mnogi se vraćaju na ovaj hadis pogrešno ga razumijevajući. Vraćaju se na ovaj hadis kada imam kaže amin, recite i vi. Ne, ne, recite i vi. Neka se upoznaju sa pravilima arapskog jezika pa će vidjeti da ovdje onda recite i vi je značenje. Fa ukazuje na slijed, taqib, na slijed. Zatim od grešaka jeste, to možemo čuti oni koji izgovaraju da kada izgovaraju amin kažu a oduže, ha, ne. Prvo dakle amin, prvo se dakle oduži sa dvije dužine, a ostalo sa šest dužina. Amin. Dakle, jer na prvom harfu nema dužine. Obična je dužina, kako se kaže. Obična dužina. Prošli puta smo ovdje govorili o običnim, neobičnim dužinama. Obična dužina, zatim kasnije slijedi neobična dužina. Dakle, dvije dužine na početku, kasnije šest dužina. Zatim, od grešaka prilikom izgovaranja amin, jeste da mnogi kada izgovaraju amin, na harfu mim prave teštit. Amin. To mijenja značenje. Više nije uslišaj Bože. Jel tako? Značenje riječi amin je uslišaj, odazovi mi se. Jer kada slušamo Fatihu, vjerovatno poznajemo prijevod, jel? Ajeta u Fatih. Jel? Na kraju ajeta se traži, na kraju Fatihe se traži da nas Allah uputi i sačuva na pravom putu, na putu onih na kojima su bili, jel, vjerovjesci, iskreni šehidi, dobri, kojima je podario svoje blagodati, da nas uputi na taj put, a da nas sačuva puta onih na koje se rasrdio i koji su zalutali. I na kraju kažemo amin, upravo zbog toga, uslušaj Bože, odazovi se ovim našim riječima, a ako kažeš amin, onda dakle ima drugo značenje. Ne znam kako je prevesti. Amin je kao sigurni, kao oni koji namjeravaju nešto i slično. Amin el bejt el haram. Jel, stoji u Kur'anu. Oni koji namjeravaju da idu do mesdžidul harama, do Mekke. Zato dakle treba voditi računa, treba izgovarati amin, treba izgovarati nakon imama, treba izgovarati, jeli, sa dvije dužine prvo, zatim šest dužina. Amin. Jeli, i ne smije se praviti teštit. Hoćemo stati ovdje. Jel dosta? Da ovdje, koliko je? Ajde, ne pisa. Pa bojim se da će vas srediti.
Staćemo ovdje. Ovo je bila deveta greška. Ako pređemo na desetu grešku, staćemo ako Bog da. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.